أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo došli u mesdžid, a Resulullah je kazao: Habbul biladi ilallahi mesađiduha, najdraža mjesta Allahu na dunjaluku su mesdžidi, odnosno džamije. Salavat i selam našem poslaniku, voljenom Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam, onoga koji je naš najbolji uzor, a jedna od stvari koju nas je on naučio jeste da znamo napraviti mjesta jedni drugima, posebno na nekom sjelu gdje možda malo guža bude, pa bi vas ja zamolio evo da primjenimo taj sunnet Allahovog poslanika, da se pomaknete malo naprijed koliko god ima prostora, da ova braća i sestre koji stoje na vratima, ako Bog da, nađu svoje mjesto u našem mešidu. Koliko puta smo citirali ovdje taj ajet, mislim da ga znamo više na pamet svi. Ja ejuhellezine amenu iza qila lekum tefesehu fil međalisi fefsehu jefsehillahu lekum. O vjernici, kad vam se kaže napravite mjesta, načinite mjesta jedni drugima, uradite tako, Allah će vama mjesto načiniti. Gdje? Ako Bog da u džennetu. I ne samo u džennetu, nego Allah će ti otvarati ovdje na dunjalku. Budite ubijeđeni, mladići i djevojke, da kad napravite mjesto svome bratu, kad napravite mjesto svojoj sestri, da vam u istom trenutku Allah 10 stvari na dunjalku još otvara i priprema naher za vas da izađe. Budi ubijeđen u to. Budi ubijeđen da kad voziš auto i pustiš možda nekoga da prođe, a čeka dugo u onoj koloni tamo, Allah radi, budi ubijeđen da će Allah te sutra otvoriti kad ti budeš vozio i čekao da ti neko mjesto napravi. Kad na parkingu se malo pomakneš u stranu, da još neko može pored tebe da stani. Ako radi Allaha tu radiš, budi ubijeđen da tebe Allah otvara mjesto kad ti najpotrebnije bude bilo. Zato vidite Allahu dželšanu u milosti u svemu oko nas. Malo se pomakneš da tvoj brat, tvoja sestra, musliman i muslimanka nađu mjesta, Allah ti takvu milost daje. I zato učenjaci kažu da nema veće tuge, a da nas Allah toga sačuva. Da insan dođe pred vrata dženneta, koji je prostran koliko od nebesa do zemlje, a da u njemu ne bude mjesta za njega. Da nas uzvišeni gospodar sačuva takvog iskušenja i musibeta. Molim Allah da nas na tom putu, ako Bog da, pomogne na putu do dženneta. Amin. Draga braći i poštovane sestre, evo, naš gazija Halid nam je proučio lijepe ajete. Svaki ajet je lijep na svoj način. I ovaj ajet treba da bude misao vodilja svakom od nas ovdje. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ. Subhanallah. Kad reci, o Muhammede, reci, o sljedbeniče Resulullahu, Allahu moj, daj da kada ulazim u neku situaciju, u neki proces, da to bude iskreno. I kada izlazim iz neke situacije, iz procesa, da to bude iskreno. Odnosno, kao što je lijepo naš rahmetli Korkut preveo, Allahu, daj da živim, a ti zadovolja sa mnom, daj da umrem, a ti zadovolja sa mnom. I zato ono pitanje, šta ti je najveća želja? Ne moraš nikome govoriti. Nego ono što ti prvo na um padne, to si ti. Šta ti je najveća želja? Uzmi par sekundi i u sebi razmisli. Šta ti je najveća želja? I pazite, nije sporno da insan kaže najveća želja mi je, pa Bogam da mi je da završim školu. Pa da mi je fakultet, pa da mi je posao. Pa da mi je da se oženim, da se udam. To su sve, alhamdulillah, dozvoljene stvari. Ali te Kur'an i Kerim uči da najveća želja treba da bude waridwanu min Allahi ekber. Allahovo zadovoljstvo je veće od svega. Vjerujte, braćo i sestre, svi se družimo s ljudima i to detektujemo. Detektujem ja kod sebe, svi to detektujemo. Treba se boriti sa tim. S čime? Nemojte, braćo i sestre, da naša tuga i ljutnja bude zbog nečega što je prolazno, zbog dunjalka. Nemojte to. Ljudi se svađaju zbog dunjalka. Ljudi tuguju zbog dunjaluka.
I nemojte da naša radost bude zbog nečega što je prolazno. Šta ovo znači? Ili ovo znači da nemaš emocije? Ne. Prirodno je, dobio si dobru ocjenu, završio si neki dunjaluški projekat, zaradio si novac, dobio si plaću. Prirodno je da se ti obraduješ, alhamdulillah. Ali neće smisao toga što radiš biti samo taj dunjalu. Nego ti se sjetiš, Allah, kao što si me sada sretnim učinio, učini me sretnim na danu kada budem račun polagao. Prirodno je da ti bude teško i tuga te uhvati kad možda izgubiš nešto od dunjalka, kad se s ljudima posvađaš, to je prirodno. Ali onda se sjetiš, gospodaru, nemoj da moje srce za dunjalk bude vezano. I zato je kazao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, razlika između vjernika i licemjera u čemu je? Vjernik se teško i sporo ljuti, ali se brzo odljuti. Dakle, prirodno je da vjernik ima halove koji su negativni, ali oni nisu njegova svakodnevnica. A onda brzo se vrati i shvati, čekaj, nisam zbog ovog stvoren. A šta je s licemjerom? On se brzo ljuti, a teško se odljuti. I zato kažem, braćo i sestre, nemojte da naša ljutnja i naša tuga bude zbog dunjaluka. Puno ljudi oko sebe vidimo koji su ljuti i tužni i srde se zbog dunjaluka. A ništa od njega neće sa sobom ponijeti. To je nevjerovatno, braćo i sestre. I zato je duga nada uzrok većine čovjekove nesreće. Duga nada. Kad se čovjek nada i smatra da će dugo da živi, kad se veže za taj dunjaluk. I zato uvijek iznova ponavljati ovo sebi govoriti. Znaćeš da si ako Bog da na putu dobre. Znaćeš da si od onih koji su bogobojazni. Kad primjeniš ovaj kuranski ajet. وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرُ لِلَّذِينَ تَقَوْ Ahiretska kuća je bolja od dunjalučke za one koji su bogobojazni. Kad vidiš da je uzrok tvoje radosti dobro djelo. Kad vidiš da je uzrok tvoje tuge i grijeh koji si uradio, onda si ako Bog da krenuo putem bogobojazni. Ti će živjeti na dunjalku, raditi na dunjalku, imati teške situacije i lijepe situacije u relacijama s ljudima. Ali će tvoja radost ili tvoja tuga biti zato što si uradio dobro djelo ili zato što si uradio grijeh. Kad vidite da vas je obradovalo dobro djelo, a rastužio neki grijeh, znaj da si vjernik. Kad vidiš da te obradovo zato što si dunjaluk dobio, a rastužio te što si dunjaluk izgubio, znaj da još uvijek ima prostor u tvome srcu da u njega bogobojaznost uđe. I zato, draga braćo i poštovane sestre, evo, ovaj me ajd postakao, zaista razmišljam o njemu često i sad ga Haldo ovako lijepo prouči. Gledajte, kad bi te pitao šta je najveća želja, sad da zaključimo sve što sam rekao. Najveća želja, da Allah bude zadovoljan sa mnom. Okej, sve, i radi, i privređuj, i studiraj, i stiči, i zarađuj, i budi bogat, i budi imućan, i imaj dunjalka u rukama. A najveća želja, da Allah bude zadovoljan sa mnom. Dok ne bude u našoj čarši dominantna bila omladina koja tako razmišlja, nemojte očekivati da nas gospoda pomogne na putu dobra. To mora biti dominantno razmišljanje, ali koliko ljudi u džamijama tako razmišlja? Nažalost, koliko ljudi ima koji u džamije dolaze da ogovaraju, u džamije dolaze da o dunjalku samo pričaju. Malo ljudi čuva svoja srca. Najveća želja tvoja i moja mora da bude da Allah bude zadovoljan s tobom i sa mnom. Ako dobiješ Allahovo zadovoljstvo, dobit ćeš i svaku drugu svoju potrebu. Ako izgubiš Allahovo zadovoljstvo, ni jedna druga potreba te neće moći sretnim učiniti. Na početku smo još jedne nove hidžretske godine, nove školske godine. Hoću samo prije nego što uđem u hadis koji će večeras pročitati, dvije stvari sama da podijelim, braćo i sestre. Prva stvar je vezana upravo za hidžru koja je iza nas. I to je ono što je tako mi važno da spomenem. Allah dželešanu često u Kur'anu govori inne fi zalike le ajati, inne fi zalike le ibra. U tome vam je pouka, u tome je poruka, u tome su znakovi, dokazi. Dakle, sve što se u historiji desilo, nije tu da bi mi samo prepričavali, nego da bi iz toga lekcije učili za svoju sadašnjost i bolju ako bude budućnost. Ali gledajte, braćo i sestre, uzvišeni gospodar u Kur'anu ne spominje, iako hadis kaže da je bilo 124.000 vjerovjesnika. Uzvišeni gospodar ne spominje, ni 25 spominje. Uzvišeni gospodar kad govori o mladićima iz pećine Kehf, ne govori njihova imena, je li tako? Ne govori mjesto gdje se to desilo. Čak nam Allah ne govori ni njihov broj.
Bila su trojice, četvorca, pa se bio peti. Petorca, šestorca, pa se bio sedmi. Jel zna Allah njihov broj? Pa naravno da gospodar zna broj. A zašto ga ne spominje? Da bi nas Allah naučio da nije bitno ime, da nije bitno mjesto, da nije bitan broj ako si na putu dobro. I onda kad govorimo o hidži, koja je sada nova hidžetska godina u koju smo stupili, mnogo je poruka sigurno. Najznačajniji događaj u povijesti islama. Ali evo ja ću samo jednu važnu stvar, pogotovo za mlade ljude. Jer sam primijetio i to svi manje više primijetimo. Da nas, nažalost, bombarduju tako negativnim vijestima, tako teškim temama, kroz medije, kroz raznorazne emisije, internet, dostupno svima na telefonu. Da mladi ljudi postaju beznadežni. Da mladi ljudi izgube osjećaj za realnost. Da mladi ljudi imaju bolesnu ambiciju, nažalost, a ne onu ispravnu, zdravu ambiciju. To me te hidžra uči. Kroz koji primjer? Samo da razmišljate o njemu na početku školske godine, na početku hidžatske godine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo i sestre, treba da izađe iz Mekke 622. godine. Većinu ashaba je ispratio. Subhano, pogledajte šta je lider, šta je šef, šta je direktor, šta je predsjednik, šta je nadređeni. Bitno mi je da vama bude dobro. Kad vama bude dobro, ako voda, ja ću za sebe snaći. Sve ih je ispratio, on među zadnjima izlazi. Ebu Bekr radijallahu anhu treba da dođe po njega i da idu zajedno prema Medini. 500 km do Medine. I šta radi Muhammed alejhi salatu vesselam? Pravi plan, pravi strategiju. Ukratko samo. Izlaze po noći na stražnji dio, zadnji dio kući. Kreću prema jugu, a Medina je sjeverno od Mekke. Odredili su osobu koja će hranu da im donosi. Odredili su osobu koja će da im bude vodič na putu. Odredili su osobu koja će da za njima tragove uklanja nakon što prođu nekim putem. 7, 8, 10 koraka radi. I onda dolaze on u pećinu Sevr. Pećina Sevr. Jedina pećina spomenuta u Kur'anu. Subhanallah. Kažu neki učenjaci, ovo moram da spomenem, zato što, iako smo možda nekad spominjali, ali razvijajmo osjećaj emocije prema poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Da ga srcem volim. Jer onda kad pročitaš njegov hadis neki, onda ćeš kazati, pa vidi, to on rekao, idem da primijenim. Jer koga ti slušaš u životu? Koga ćeš i čiji ćeš savjet da poslušaš? Samo savjet one osobe koja ima mjesto u tvome srcu. Nikad nećeš poslušat osobu koju se bojiš i osobu koju mrziš. Poslušat ćeš onu osobu koju voliš, koju poštuješ i koja ima mjesto u tvome srcu. I ulazi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sa Ebu Bekrom u pećinu Sevr. I Allah spominje to u Kur'anu. Iz huma fil gari, kad su njih dvojica u pećini bili. I kažu neki učenjaci, subhanallah, pa ste razmišljanje o Resulullahu, o Kur'anu. Kaže, na putu od Mekke do Medine mnogo je pećina bilo. Puno je pećina bilo. Ali Allah samo jednu spomenu u Kur'anu. Ali u Kur'anu, vječnom Božijem govoru, do sudnjeg dana. U džennetu će se učiti. Allah pećinu spomenu. Zašto? Zato što je u nju ušao poslanik, sallallahu alaihi sallam. Kaže ulema, zamislite, kakav bi naš spomen kod Allaha bio kada bi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ušao u naša srca kao što je ušao u tu pećinu. Zamisli, uđe u tvoje srce ljubav prema njemu. Pa kažeš, hoću sad prema roditeljima da budem kako me on podučio. Hoću prema bračnom drugu da budem kako me on savjetovao. Hoću prema poslu da se odnosim kako mi je on smjernice dao. Hoću prema kolegama da budem onakav kakav je on bio prema ashabima. Prema društvu, prema mahali, prema komšijama. Onako kako njegovi hadisi govori. Gospodar bi te spomenuo kod sebe po onome što je najljepše i na dunjalku, ako bude na ahiretu. Kad su njih dvojica do pećine došli, Ebu Bekr radijallahu anhu se prepao. Za koga se prepao? Nije za sebe, braće i sestre, nego za Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. I zato Allah u Kur'anu kaže da je Resulullah rekao La tahzen inna Allah ma'ana. Ovo je ajet. Kaže, Ebu Bekre, ne tuguj, Allah je sa nama. Zašto je, kažu, rekao ne tuguj, a nije rekao ne strahuj. Zato što kažu, tuga je za druge ljude. Znate kad kažem, žao mi ga. A žao mi je nešto. To je za druge insane. A strah je za sebe, bojim se. Za sebe se bojiš, a drugih ti je žao.
za drugima tuguješ. I njega je tuga za Resulullahom toliko obuzela i briga za Resulullahom da je zanemario strah za svoj život. I u hadisu se spominje vjerodostojnom kada su sve ovo radili, što sam pobrojao malo prije, kad su bili u pećini, kaže Abu Bekr, Allahov poslanik, evo ih. Njihove noge iznad naših glava, samo dolje da pogledaju, naći nas. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naš učitelj, naš uzor, onaj čijim se šefatu nadamo, potpuno mirno, staloženo, odvažno kaže rečenicu, u hadisima se spominje, ja Eba Bekr, la tahzen, fema zannuke bithneini, Allahu thalithuhuma. Kaže Ebu Bekre, ne tuguj, šta misliš o dvojici ljudi s kojima je Allah treći? Šta misliš o dvojici s kojima je Allah treći? Ko ti šta može ako je Allah s tobom? Al ko ti šta može pomoći ako Allah je protiv tebe? Kad će Allah biti s tobom? Kad uradiš sve što je do tebe, kao što je Resulullah uradio na putu od Mekije do Medine. E ovo umet islama mora da nauči. Neće nas Allah, braćo i sestre, pomoći dok ne uradimo sve ono što je u tvojoj mojoj moći. Nadaj se Allahovoj pomoći kad uradiš ono što je u tvojoj moći. To je suština, braćo i sestre. Ali neće gospodar pomoć umet, narod. Pa makar ti tvrdio, ja sam musliman, ja očekujem Allahu pomoć, ja klanjam, a nisi ispunio esbabe, uzroke. Što se ne ženiš, kaže, kad Allah pošalje. Tražiš li, gospodine? Raspituješ li se? Uči ti dovu. I nek drugi uče dovu. Ali šta radiš na tom polju? Razgovaraš li, pitaš li, koliko ozbiljno, intenzivno. Što ne završaš fakultet, pa kaže, pa eto, sad sam se malo posvetio halki i badetu i islamskim, čekaj, u redu to, ali jesi ti studirao drugi fakultet? Hajde, završi to, pa pomozi zajednici sa svojim znanjem. Što ne ideš, kaže, na hač, a bogat si insan, kaže, čekaj, da me Allah pozove. Neće te Allah pomoći dok ti ne uradiš svoj dio zadatka. Ovo govori zbog stanja naše omladine, vjerujte, braćo i sestre. Znate kakve sam riječi čuo od mladića, djevojaka, i to kroz šalu govore, a ozbiljno misleći. Kaže, bolje imat tetku u Njemačkoj nego posao u Bosni. To je smiješno, je smiješno, ali vjeruj da je to tužno. I onda kaže, Bože, pomoć, i digne ruke, kaže. Zašto me Allah ne pomoći? Neće ti gospodar tako pomoći. Zvančna statistika, subhanallah, 92% proizvoda prehrambenih koje jedemo su iz uvoza. Uvoz. 400.000 ljudi na birovu, a na hiljade i hiljade duluma i hektara imate slobodnih livada, njiva, neobrađene zemlje. Ali kad mu ponudiš, bilo mi dešavalo se, momak ne radi ništa, bio u braku i priliku ima honorarno ovako ugovor samo o djelu na par mjeseci. Fino da zaradi, solidno. A kaže, neću ja to zato što to nije zastalno. A nema šta da jede čovjek. Neće da se Allah, pa molim vas ovo, da imate ovo na umu. Kad izlazite na ispit, kad idete u školu, kad radite bilo šta, svoj maksimum daj i onda srce Allahu predaj. Ali nemoj govoriti Allahu, pomozi, nisi uradio svoj dio zadatka. Licemjerno je to, braću i sestre. Protiv Allahovi zakona, hidžra nas uči tome koliko mi muslimani moramo ovo da naučimo. Ako od pet stvari koje su potrebne za neki projekat, tri ovise od tebe, a dvije recimo od Božje intervencije, ti uradi te tri, Allah će ti oko ove dvije pomoći. Ali ako od ove tri uradiš dvije, jednu ne uradiš, neće te Allah pomoći. I to je Allahu zakon. A hiljadu puta možeš da dozivaš gospodara. Ako nisi uradio sve što je do tebe. Allah dželešanu nas uči tome u Kur'anu Kerimu. Musa a.s. pred morem stoji. Ne može onaj štap more razdvojiti, Allah će ga razdvojiti. Ali šta mu kaže? Udari štapom po moru. Makar malo uradi, Allah će te pomoći. Merjema radi Allahu anha. Trudna, u bolovima. Pred onom palmom stoji gladna i žedna. Teško ju, kaj protresi palmino drvo. Hoće li ona tako slabašna moći da protrese palmu? Da plodove dobije? Neće, ali će Allah da pomogni kad uradi svoj dio zadatka. Ejub alejhi selam. Bolestan, tijelo mu se raspada. I Allah mu kaže, urkut biriđlike. Udari nogom svojom da voda krene. Jel voda krenula zbog njegovog slabašnog udarca nogu? Ma nije, Allah je dao. Ali kad uradiš sve što je do tebe, pa makar malo bilo, Allah će ono puno da ti pomogne. I zato vas ja zaista molim, evo, na početku ove nove hidžretske godine, na početku nove školske godine, zaista, dajte svoj maksimum. Nama trebaju ozbiljni ljudi. Nama treba omladna koja živi za uzvišeni cilj. Omladna koja se boji gospodara više nego ljudi.
Omladna koja je važnije, šta će kazati Allahu? Ako uradi neispravno, nego šta će ljudi kazati ako radi ispravno? Pa ste imate, što ne klanjaš, pa eto šta će reći ovi. Što kaže, ne prepisuješ, pa šta će, kaže kolega, reći. Što ti ne krade, što ti neke principe ganjaš. Dakle, zna da je to ispravno, ali neće zato što boji se šta će ljudi da kažu. Nama treba omladna koja će da se boji. Ne onoga šta će ljudi kazati ako radiš ispravno, nego šta će mu Allah kazati sutra ako radi neispravno. To treba da bude dominantno i da to tvoj moj način života. I u ovom kontekstu vas zaista molim, evo da razmišljate o početku Kur'ana, objave. Odlučio sam malo više večeras posvijetiti, jer hadis se ponavlja u odnosu na prošli put, ali samo jedan savjet još da vam dam, posebno školarcima, studentima, svi bi mi htjeli da imamo utjecaj na ljude, je li tako? Kao što kaže, jedna došla žena i dovela svoje dijete kod šejha, kaže, dijete jede puno čokoladu. I kaže, dijete baš jede puno čokoladu i kaže, šta hoćeš da ja uradim sa njim? Pa kaže, daj mu savjet neki. Kaže, hajde dođi za 7 dana. Dođe za 7 dana, ta majka dovede dijete i kaže, taj šejh, kaže, sine, nemoj jesti čokoladu, nije dobro. Pa kaže, sad sam čekala 7 dana, mogu se odmah to prošli put da kažeš, kaže, nije isto. Kaže, ja sam od onih koji vole isto to. Pa sam ja sebe 7 dana testirao i sebi govorio, nemoj uzima slatko. A onda kad sam sebi mogao to da kažem, onda sam ako boda ubijeđen da će Allah dati snagu u mojim riječima kad to tvome djecu kaže. Pa sto, gledajte veličine Kur'ana, studenti, mladići, djevojke, ummete ikre. Prva objava ikre, uči, čitaj. Među prvim objavama u Kur'anu, nun vel kalemi vema jesturun. Nun, tako mi pera i onoga što piše. Pazite, prve objave, uči, čitaj, i ono što, tako mi pera koje piše. Što je to nego nauka, znanje. S kim je najlakše manipulisati? Sa neukim, da ne kažem glupim čovjekom. Najlakše je manipulisati s takvim ljudima. Uči, čitaj i tako mi pera koje piše. Prva objava. A onda prve dvije sure koje su u cjelini objavljene, znate koje su? Ja ejuhel muzemil, ovakvi redu se idu. Ja ejuhel mudefir. Ja ejuhel muzemil, ovo ti umotani, kumi lejla illa kalila. Probdi noć u ibadetu, malo ostavi za odmor. Pasite, početak Kur'ana, hoću da vam kažem kako Allah Resulullahu daje smjernicu, kako treba s ljudima da radiš, kako da se prema misiji odnosiš. Vi koji studirate, vi ste u misiji. Vi koji idete u školu, vi ste u misiji. Vi koji imate posao, vi ste u misiji. U misiji smo, braćo i sestre. Zar ne vidimo da naše društvo vapi zatim da im se predoči Kur'an i Kerim? Da osjete ovu sreću, da osjete ljepotu sunneta, da padnu Allahu na seždu. Zar ne vidimo da ljudi traže pravi stil života, ali ne mogu da ga nađu? I mi smo krivi za to, jer nismo možda ljudima prezentirali ovu ljepotu na pravi način. Uči, čitaj, tako mi pera koje piše, prva dimenzija. O ti umotani, probdi noć u ibadet, to si malog dijela, to je duhovnost, to je tvoj iman. To je tvoj trenutak kad se odvojiš od ljudi i učiš Kur'an. I zikr činiš i razmišljaš o Allahu. Imajte trenutke kad se sklonite od stvorenja i osamite se sa stvoriteljem. Ne možeš bez toga. To je tvoj punjač. Tvoj se telefon ugasi kad dođe do nule. I što uradiš u punjač, staviš. Ti moraš puniti svoje srce imanom. A onda nakon toga koji jaje dolazi? Ja ejuhel mudethir, o ti pokriveni, kum fe endir, ustani i opomeni. Pasite, kada imaš legitimitet, kada imaš pravo da ustaneš da opominješ? Kad gledaš redoslijed prvi ajeta Kur'ana, kad budeš imao znanje, uči, čitaj i piši, kad budeš imao duhovnost iznutra da sebe čuvaš i svoj iman, onda ustani i opominji. Što naše riječi ne dolaze do ljudi? Prvo zato što vrlo mali broj ljudi uči i čita i vrlo mali broj ljudi čuva iman u svojim srcima. E to je izazov koji hoću da u novoj hidžetskoj, novoj školskoj, mektepskoj godini, da mi svi ako bude radimo na tome. Učite, čitajte, stičite vještine i znanje i čuvajte iman u svojim srcima. Allah će dat da kad kažeš, ima težinu tvoja riječ. Vidite u kakvom vjetu živimo. Jedan hadis koji hoću da podijelim prije nego što pročitam ovaj hadis za večeras, ako bude da privećemo kraj. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ummeti mu'afa illa mujahirun. Kaže, Allah će oprostiti svima iz moga ummeta. Allah će oprostiti svima iz moga ummeta. Gledajte, radosne vijesti. Obradujte ljude oko sebe. Dajte ljudima snagu. Dajte ljudima razlog za zadovoljstvo, za nadu.
pružite ljudima ruku nade i spasa. Kaže Resulullah, Allah će oprostiti svima iz moga ummeta, osim jednoj kategoriji ljudi, kojima? Onima koji javno čini grih. Kaže, kasnija sam, ko su ti ljudi? Kaže, to je čovjek, subhanallah, to je čovjek koji po noći uradi grih. I Allah ga sakri. I sutradan dođe i govori ljudima, sinoć sam uradio to i to. Jel vidite u kakvom vremenu i mjestu i dunjalku živimo? Kako ćemo ljudima koji se ne stide grijeha, kako ćemo tim ljudima prenijeti? Samo kad oni vide da je tvoj stil života, da je naš stil života, nešto za čim se može uzdahnuti, ali ono, sa onim osjećajem daje imen to. Nikada Resulullah nije, braćo i sestre, reagirao na stvari, nego je proaktivno djelovao. On je rušio kipove u srcima ljudi, pa bi ljudi uviđali ljepotu Islama. Nije o njima govorio o ružnoći njihovog stila života, nego im je pokazivao ljepotu života u Islamu. I onda su tu ljudi po defaultu prihvatali. To je onaj primjer koji vam ja navodim često. Kad nešto vrijedi, topli zrak u nekoj sobi, sam na vrh ide. Ako imaš vrijedne osobine, ako imaš lijep ahlak, ti ćeš biti sam prihvaćen u društvu. Ako imaš znanje, bit ćeš sam prihvaćen u društvu. Ako imaš vrline i principe i dosljedan si tome, Allah će Dželšanu da ti budeš prepoznat po tome. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, evo, ovo su dvije glavne smjernice za večeras. Prvo, ozbiljno da živite novu školsku i hidžatsku godinu, da budemo ozbiljni prema dunjalku. I druga ova dimenzija jeste, svi mi činimo grijehe i svi mi imamo svoje slabosti, ali stidimo se svojih slabosti. Pokrivajmo svoje slabosti. Zatvarajmo kontejner. Znate, kad se kontejner zatvori, pa iako u njemu smeća ima, manje se čuje. Moli Allah da oprosti, a ako neko čini grijeh, uči dovu za njega i pokušaj da mu priđeš, da na najljepši način on ostavi to s čim Allah uzvišen nije zadovoljan. Molim Allah da nas na tom putu pomogne. Evo da proučimo Fatihu, dovu imamu Buhariću, hadijsku zbirku, čitamo i ako bude da završimo sa hadijsom. Fatiha. ...777. hadis... ...bab men hafetil kiraete fi zuhri val asri. Poglavlja onome koji učio Kur'an u sebi na podine i kindi namazu. Ovi nekoliko hadisa se ponavljaju, zato nisam toliko ulazio, ali evo da pročitam radi bereketa. Hadethena Kutejbetu ibn Sa'id, kale hadethena Jarir anil Ameš, an Umarate ibn Umeir, an Ebi Mamer. Pričao nam je Kutejbi ibn Sa'id, njemu Jarir prenosići od Ameša, a on od Umare ibn Umeije, a ovaj od Ebu Mamera. Kultu li Hababin, rekao sam, pitao sam Hababa, to je jedan od ashaba Allahov poslanika, koji je bio žestoko ranjavan i mučen, do te mjere kažu da na njegovim leđima su bili tragovi, crni tragovi, od vrha leđa do kraja njegovih leđa su bili tragovi, ostali su oni ožiljci jer su mu stavljali vrelo kamenje na njegova leđa i tako ga mučili, govoreći mu ostavi vjeru Muhammedovu, prihvatio Islam među prvima i nikad se nije pokolebo, subhanallah. I onda od tebe od mene se traži, gdje ustani na sabah, gdje nemoj ružne riječi govori, gdje poslušaj oca i majku, gdje malo za Allaha daj, malo samo uradjeti, dadi 10 pfeniga, pola marki, nasmiješ se bratu svome, ne moraš, eto Bože, ne moraš možda biti revolucionar, ali nemoj makar svjesno i otvoreno, ne znam, da lažeš i da kradeš, malo samo se traži i ne možemo malo da damo suhani. A ashabi su živote svoje stavljali na glavu, glavu su stavljali na kocku, i napanj da bi ostali u Allahu i vjeru. Zašto ih gospodar uzdigao? I pitaju, kaže, pitao sam Hababa, e kane Rasulullah sallallahu alaihi sallam, jakrao fi zuhri vel asri. Da li je, kaže, Allahu poslanik učio na podene i kindi? Kale neam, kaže, da. Kulna min ejne alimte, kaže, kako si znao? Kale bit tirabi lihjetih, tako što mu se pomjerala njegova, vidjeli smo da mu se pomjerala, dakle, njegova brada, vidjeli smo da mu se pomjerala njegova brada i njegovo lice, i na osnovu toga smo znali da on uči nešto od Kur'ana. Ovaj smo hadis i ranije spominjali, ja bi s vama ovdje samo da završim sa jednim detaljem vezan za jednog velikana iz povijesti Islama, iz prvih generacija muslimana. Zašto spominjemo ove, često mi ne znamo imena, većine ovih prenosilaca, osim oni ashaba i tabina, ove koji su iz kasnijih generacija i ne znamo toliko, a spomenemo i braćo i sestre. Radi bereketa kazali smo, moramo se učiti odgajati da spominjemo dobre ljude, a da izbjegavamo spominjanje loših ljudi. Vjerujte, tvoj je izbor hoćeš li biti pozitivac ili negativac. Uvijek u svemu.
A u svemu možeš naći nešto što je dobro i u svemu nešto što je negativno. Resulullah nas je učio da budemo ljudi koji su pozitivni, koji vide u svemu ono što je lijepa strana te priče, radi bereketa. I kad spominješ dobre ljude, onda ti seba koboda pribavljaš bereket u svoj život. Kad spominješ grešnike, što ti automatski prizivaš? Pa grijeh. Prizivaš to njegovo zlo. I zato nek nam u mislima našim, nek nam u razmišljanju našem, u imeniku našem, na profilima našim budu dobri ljudi. Dobri sadržaj. Allah će tebe onda takvim učiniti. Jedna predaja koja se navodi u knjigama koje tretiraju, dakle, pitanje, komentare Kur'ana i Hadisa, spominje se za jednog velikana, zvao se Muhammed ibn Munkedir. Jedan velikan iz prvih generacija Islama. I sad tim će ko bude završiti. Kaže da je Muhammed ibn Munkedir držao prodavnicu u kojoj je prodavao neke košulje, neku odjeću prodavao. I jedne prilike izašao je on iz svoje radnje i ostavio sina da ga zamijeni. I kad je sin je taj onako greškom učinio da dvije su košulje došle, neka mušterija, neki beduin došao i sada on traži da kupi košulju. Jedna je 5 dinara, druga 10. I ova njemu dadne onu koja vrijedi 5 dinara za 10. Nije namjerno, ali tako je to, ne znanje. Evo ti kaže, košulja koliko je 10, a u stvari vrijedi 5 dinara. I dolazi baba, braća, kaže, šta ima sine, kako? Kaže, prodao sam košulju. Koju? Kaže, tu i tu. Kaže, za 5, kaže, ne za 10. Pa kaže, ta vrijedi 5. Kako si, kaže, to mogu uraditi? Kaže, nisam znao, pogriješio sam. Izađe Muhammed ibn Mukedir da traži tog čovjeka. Svarno. Izađe da ga traži. Kad je tražio ga je čitav dan, dok ga nije našao. Kad ga je našao, kaže, slušaj, kaže, dijete mi je prodavalo, grešku učinilo, prodalo ti je košulju koja vrijedi 5 dinara za 10. Kaže, nije, kaže, problem, ja sam zadovoljan, alhamdulillah. Kaže, možda si ti zadovoljan, ali kaže, nisam ja zadovoljan da s tobom postupim onako kako ne bi volio da neko drugi sa mnom postupa. Pa kaže, šta sad, imaš 3 opcije. Ili ćeš, kaže, da ti vratim 5 dinara, ili ćeš da ti dam još jednu košulju, ili ćeš da mi vratiš ti košulju, ja tebi novac. Znate? Ovaj njih kaže, dobro, dajem još 5 dinara i u redu. I dogovore se i ode. Sad ovaj beduin, ne može da vjeruje da neko toliko insistira na nekim sitnicama, subhanallah. Pita on, kaže, nekog čovjeka, kaže, ko je ovaj trgovac? Ko je ovaj? Kaže, to ti je Muhammed ibn Munkedir. A onda ovaj kaže, la ilaha illallah. Ja dolazim iz pustinje. Kaže, mi spominjemo ime tog čovjeka, Muhammed ibn Munkedira. U dovama kada molimo Allaha da nam dadne kišu nakon što je bila sušna sezona. Ako se radi Allaha poniziš, znaj da će te gospodar uzdignuti. Ako radi Allaha ostaviš, znaj da će te Allah namiriti. Ako radi Allaha učiniš dobro, znaj da će te Allah vratiti dobro i na dunjalku na ahiretu. Nama treba, mladići, djevojke, generacija ljudi koja gleda stvari očima dina, ne očima dunjalka. Koja gleda grešnika, ne kao nekoga koga mrzi i želi da ga Allah uništi, nego kao nekoga koga treba da on poduči i da ga usmeri na ljepotu koju on u grudima nosi. Znaćeš da si iskren kad budeš ljudima želio dobro. Kad budeš žudio da svako uputu osjeti, da svako na namazu bude, da svako poštuje roditelje, da svako živi sunnet Allahovog poslanika. Ali kad osjetiš imalo u srcu da si bolji od nekog drugog, makar on grešnik bio, veliki grešnik bio, znaj da još uvijek nisi vjeru svoju razumio. Molim Allah da nas počasti da vjeru svoju razumijemo, da nas počasti da prenesemo vrijednosti vjere ljudima koji ne znaju, da nas ne uništi zbog onih koji grijehe čine. Molim gospodara da nas počasti, ako boda, da budemo od onih s kojima će biti uzvišeni i zadovoljan na dunjalku i na dan kad se sa njim uzvišeni sretnemo. Amin, arhamer rahmin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas da činimo djela koja će nas do dženneta dovesti. Allahu, sačuvaj nas od djela koja bi nas mogla do džehennema odvesti. Gospodar, počasti nas da kad dođemo pred vrata dženneta, u njemu mjesta za nas bude. Gospodar, nemoj nas poslati prema vratima džehennema. Allahu, najvećim te imenom tvojim molimo da la ilaha illallah stani u srcima našim. Allahu, počasti nas da budemo iskreni u našim namjerama. Allahu, daj da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Allahu, daj nam snage da čuvamo naše namaze. Gospodar, počasti nas da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, onaj ko ne klanja neka od večera sredova na namazu bude. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji će dočekati još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allahu, daj da imetak zarađujemo na halal način. Allahu, počasti nas da budemo od onih kojima je dunjalku u rukama, ali nije u srcima našim. Allahu, daj da imamo aktivan
ispravan odnos prema dunjalku našim. Gospodar, neka nam dunjaluk bude sredstvo, a ne cilj. Neka nam cilj bude zadovoljstvo tvoje. Allah, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Gospodaru, kada u životu naiđemo na blagodati, daj da se tebi na blagodatima zahvaljujemo. A kada naiđemo na iskušenje, daj da se tebi u iskušenju vratimo. Gospodaru, počasti nas da budemo od onih koji popravljaju stanje u zajednici našu. Allah, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Gospodar, onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj koji ima neki dug, ti mu pomozi dug svoj da vrati. Onaj koji ima neki ispit, Allahu, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu, gospodar, ispit svoj da položi. Gospodar, onaj ko žudi da nađe hajli bračnog druga, pomozi mu, gospodar, da se hajli oženi ili uda. Gospodar, počasti našu omladinu, vrati islam na najljepši način. Allahu, daj da nađemo smiraj u blizini s tobom. Daj da osjetimo ljepotu pored tebe u blizini tebe veću nego bilo kako u drugom grijehu. Gospodar, počasti nas da budemo od onih kojima će zadovoljno biti na sudnjem danu. Pomozi umet islama. Ojačaj umet Muhameda alejhi selama. Obskrbi umet Muhameda alejhi selama. Allahu, sačuvaj nas od oholosti, zavidnosti, svake druge duhovne bolesti. Gospodar, daj da volimo tebe, da volimo ljude koji vole tebe i da radimo djela koja će nas do tvoje ljubavi dovesti. Allahu, oprosti nam i nemoj nas poniziti. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Podar nam bereket u danima koji su pred nama. Podar nam bereket u novoj školskoj, novoj hidžretskoj godini. Gospodar, daj da budemo od onih kojima će biti ponosan poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. Allahu, oprosti nam na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.